Draga djeco, dobar dan. Nalazimo se u prostoru Gradske knjižnice Zadar, a vi sudjelujete u novoj radionici malih biologa. Da li vas zanima što će se dogoditi kada kocke šećera postavimo dvije, jednu na drugu, u jedan gusti voćni sirup? Pogledajmo što će se dogoditi. Znači, uzet ćemo malo gustog sirupa, najbolje neke tamne boje kao što je višnja ili borovnica. Znači, dovoljno je postaviti ovako u neku posudu, zdjelicu i na to postaviti najprije jednu kocku šećera, a na nju odmah drugu. Vidimo da ova druga kocka šećera nije uronjena direktno u tekućinu. Promatrajmo što se događa. Vidimo da se jako brzo tekućina iz ove posudice polako počinje podizati i u drugu kocku šećera, iako ona nije direktno bila uronjena u samu ovu tekućinu. Evo, još za koji trenutak i tekućina će doći do gornjih slojeva druge kocke šećera. S ovim pokusom primijetili ste jednu pojavu koja se inače događa u prirodi i za koju ćete više čuti i više ćete nju proučavati u višim razredima predmetne nastave, u jednoj pojavi koju zovemo kapilarnost, i da se uz pomoć te pojave voda koja je ušla u biljku polako pomiče prema višim slojevima, to jest višim dijelovima i višim organima biljke i na taj način omogućuje njen normalan život. Ako vam se svidio ovaj pokus i ako imate uvjeta u kući ga realizirati, pridružite nam se, napravite pokus kod kuće, fotografirajte, komentirajte i pošaljite na e-mail Gradske knjižnice Zadar. Draga djeco, ako su vam se svidjeli pokusi koje ste vidjeli i možda napravili sami kod kuće u radionicama malih biologa, nadamo se da ste se zainteresirali za područje prirodoslovlja, posebno za područje biologije, a puno više toga možete saznati istraživanjem u knjigama koje možete naći na dječjem odjelu Gradske knjižnice Zadar. Pozdrav!